Usled nastupajuće letnje sezone i povećanja broja zahteva za izdavanje ličnih dokumenata u ovom periodu godine, radi bržeg i efikasnijeg podnošenja zahteva na šalterima MUP-a, građani na portalu e-uprave plati putem sistema za kreiranje jedinstvenih uplatnica imaju mogućnost instant plaćanja usluga skeniranjem NBS IPS QR koda koji se prikazuje na preuzetoj uplatnici.